Në Ulqinë qëndroi për vizitë kandidatja e Partisë Socialdemokrate për presidentet të Malit të Zi, Draginja Vuksanović-Stanković, gjatë së cilës u takua me zyrtarët e Forcës së Re Demokratike. Ajo shpreh kënaqur me bisedën e zhvilluar dhe theksoi vlerat e përbashkëta që ndajnë këto subjekte, siç janë integrimet evroatlantike, demokratizimi i vendit dhe ruajtja e harmonisë ndëretnike. Prvo da kažem, kad god dođem u Ulcinj, ja se osjećam lijepo, velika mi je čast i privilegija kada sam među građanima i građankama Ulcinja, jer ovdje su moji prijatelji, kumovi i moje komšije, znate da sam Baranka. Zaista je razgovor bio plodotvoran sa našim dragim prijateljima i sa borcima iz Force. Imala sam susret sa gospodinom Gencijem, svojim kolegom poslanikom, svojim prijateljem i sa rukovodstvom Force. To je bila prilika da se prisjetimo svih onih godina kada smo 90. godina zajedno sa manjinskim narodima, sa Liberalnim savezom Crne Gore i kada je Socijaldemokratska partija zajedno branila mir i očuvala mir u Crnoj Gori i kada smo se svim srcem borili za očuvanje građanske i multietničke Crne Gore. Vjerujem da zbog politike koju je Socijaldemokratska partija vodila u prethodne 30 godina, a to je evropski put Crne Gore, ulazak u NATO, jačanje i čuvanje građanske i multietničke Crne Gore i da moj odnos prema manjinskim narodima zaslužuje podršku moje kandidaturi na ovim predsjedničkim izborima. Ono što obećavam svim građanima i građankama Crne Gore da će biti stup i odbrana građanske i multietničke Crne Gore, čuvar ovih različitosti koje čine bogatstvo našeg crnogorskog društva i vjerujem da ćemo zajedno sa manjinskim narodima ući u Evropu tamo gdje nam je i mjesto. Ajo me heret të zhvilloj edhe takime me Partin Bošnjake dhe inicijative në qytetare kroate, dërsa priten takime edhe me subjektet të tjera të pakicave. Ajo disa here ka përsëritur se politika saj dhe partis që përfaqëson e meriton për krahjen e popujve pakic. Mislim da sam svojim radom u parlamentu i u svojoj srčanoj borbi za sve one vrijednosti koje su zagarantovane Ustavom Crne Gore, a to je multietnička i građanska Crna Gora, zaslužila i zavrijedila podršku svih manjinskih naroda. Jer ja sam u stvari zajedno sa Socijaldemokratskom partijom, sa manjinskim partijama, autentična predstavnica one autentične Crne Gore. Ona je Crna Gora koja je 90. godina bila na pravoj strani istorije. Tako da vjerujemo podršku manjinskih naroda i vjerujem da ćemo zajedno graditi bolje, progresivnije i evropsko društvo za našu jednu i jedinu državu Crnu Goru. Vuksanović-Stanković ishte kandidat edhe në zgjedhjet e vitit 2018, në të cilat doli e treta me rreth 8% të votave. Në ato zgjedhje pati një përkraje relativisht të mirë në zonat ku jetojnë popujt pakic, çka mund të jetë rast edhe në zgjedhjet e 19 marsit, pasi këta të fundit nuk kanë kandidat të vetin. Është qartë se pjesa dërmuese e votave të pakicave do të ndahen me Saj dhe Gjukanović.